Također, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže za šeitana, obraća se šeitanu, وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ, a ti koga budeš mogao, odvrati ga svojim glasom. Odvrati ga svojim glasom. Pa su islamski učenjaci komentarisali, odnosno mufesiri, komentarisali su šeitanski glas. Šta je šeitanski glas? Kažu muzika. Šeitanski glas je muzika. I ona je ta koja odvraća ljude ili preko koje šeitan najviše uspijeva kod ljudi da ih odvrati od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Imam Kurtubi kaže ovo, također poznati tefsirul Dželalejn, stoji da ovdje ovaj glas šeitanski direktno je muzika koja odvraća ljude od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّرْ, pravi vjernici su oni koji ne prisustvuju lažima, ne prisustvuju zuru. A kažu, šta je zur? Zur je ono što nije istina, što je neistina, što izvrće činjenice koje postoje. Pa su islamski učenjaci i ovaj kuranski ajet protefsirili kao laž i kao muzika koja ponovo odvraća ljude od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Ihdina siratal mustaqim.